Imamo još 60 sekundi. I čujte kako žuti navijaju i podržavaju svoje takmičare. Pa to je divno. I počeli su skoro i treći sprat. Ali zeleni su isto mnogo brzi. Stižu žute takmičare. I oni su krenuli sa trećim spratom. I da li možete da čujete one navijače koji su tako bučni i tako bodre svoje takmičare, ali ovdje kod žutih imamo problema sa trećim spratom. Dok su zeleni treći sprat skoro doveli do kraja. I ostalo je još 10 sekundi. Ovo je jedan od najuzbudljivijih velikih odmora. Da vidimo šta će da se desi. Da vidimo, kod zelenih se srušio treći sprat. Žuti, još uvijek, ostalo je još, isteklo je vrijeme, stop, ne dirajte više ništa. Dosta, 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 isteklo je vrijeme. Nećemo priznati ovaj treći sprat kod zelenih. I u trenutku kad je isteklo vrijeme, ekipa žutih je imala veću kulu od kartonskih karata. Zato ona nosi 5 poena u velikom odmoru. I takmičari su počeli da navijaju. Sada ćemo da otkrijemo i drugu pomoć. I kao što možete da primijetite, takmičari su stvarno koncentrisani u ovoj vrlo nezgodnoj situaciji, ali vrlo zanimljivo. Su prijavili da su složili tangram. Idemo sada do njihove table da vidimo da li je to tačno složen tangram. Ovo je tačno složen tangram! Što znači da moramo proglasiti da je u slaganju tangrama 2-1 za zelene, što znači da zeleni osvajaju 5 poena u igri Tangram Majstor. Šta je šef kuhinje držao u ruci? Pod jedan nož, pod dva kašiku, pod tri pismo. I prvi žuti pod tri, drugi zeleni pod tri. A tačan odgovor je pod tri pismo. I da vidimo posljednje pitanje u igri Mozgalice, to je pitanje broj 5. Koliko konobara je prošlo kroz kuhinju? Pod 1, 1, pod 2, 2, pod 3, 3. I zeleni prvi pod 3, žuti drugi pod 3. A tačan odgovor je pod 2, 2. Da, ovo je bilo neobično odgovaranje u igri Mozgalice i rezultat u igri Mozgalice je 7-5 za ekipu osnovne škole Zmaj Jova Jovanović. I trenutni rezultat je 12-10 za ekipu žutih. Ako je cijena 5 olovaka jednaka cijeni 3 sveske, onda je cijena 36 sveski jednaka cijeni. Pod 1, 45 olovaka, pod 2, 30 olovaka, pod 3, 60 olovaka. I prvi žuti po 3, drugi zeleni isto po 3. A tačan odgovor je pod 3, 60 olovaka. 36 sveski je 12 puta po 3 sveske. Što je isto kao 12 puta po 5 olovaka. Dakle, 36 sveski košta kao 60 olovaka. A mi idemo na posljednje pitanje u igri Mućni glavom. To je pitanje broj 7. Koje tri cifre treba obrisati broju 102.395 da bi se dobio najmanji trocifren broj djeljiv sa 5? Pod 1, 1, 0, 9, pod 2, 3, 9, 5, pod 3, 2, 3, 9. I prvi zeleni po 2. Drugi žuti po 3. A tačan odgovor je pod 3, 2, 3, 9. Traženi broj je 105 i treba obrisati cifre 2, 3 i 9.
I rezultat u igri Mućni glavom je 9:8 za ekipu Žuti. A trenutni rezultat je 21:18 za ekipu osnovne škole Zmaj Jovan Jovanović. A mi idemo na pitanje broj 6. Koje ime nosi najstariji grad Brazila, osnovan 1549. godine? Pod 1. Natal, pod 2. Rio de Janeiro, pod 3. Salvador de Bahia. Prvi zeleni pod 3 i drugi žuti pod 2. A tačan odgovor je pod 3. Salvador de Bahia. Poznat po baroknim građevinama, sve do 1763. bio je glavni grad Brazila. I idemo na posljednje pitanje u igri Znam ja. Pitanje broj 7. Na kojoj vrsti glasova se akcent uvijek nalazi? Pod 1. Na samoglasnicima, pod 2. Na suglasnicima, pod 3. Na konsonantima. I prvi zeleni pod 1, drugi žuti pod 1. A tačan odgovor je pod 1. Na samoglasnicima. I, da li je ovo moguće? U posljednjim trenucima u igri Znam ja, u kojoj je rezultat 13:8. Da li je to moguće? Vidite li vi kako su navijači skočili na naše takmičare? Konačni rezultat je 31:29 za osnovnu školu Nikola Mačkić iz Donje Previje.